Nakon prošlogodišnjeg online izdanja, Novosadski jazz festival vraća se tradiciji uživanja u jazz muzici uživo. Novosadska publika, koja, kako se pokazalo, voli jazz, uživaće u izvođenju sastava koje su stekli i svetski ugled. Ove godine ćemo imati regionalan koncept našeg festivala. Dolaze nam gosti iz Zagreba, Beča, iz Ljubljane. Imaćemo i čuvenog pijanistu Sinana Alimanovića iz Sarajeva, a naš glavni koncertni program će otvoriti budipeštanski big band Modern Art Orkestra. Prateći sadržaj festivala su i radionice namenjene deci i odraslima, koje će se održavati od 22. do 27. novembra na čak 4 lokacije. Već u ponedeljak, 22. novembra, imat ćemo priliku da ugostimo Vasila Hadžimanova i Ivana Ilića, koji će na radionici Kako se sluša džez otkriti sve tajne jednog malog džez koncerta svim ljubiteljima džez muzike u Novom Sadu. Ulaznice za glavni koncertni program su u prodaji na biletarnici Kulturnog centra Novog Sada do 25. novembra, a od 25. do 28. novembra karte je moguće kupiti na blagajni Srpskog narodnog pozorišta.